Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Obavesti me. Svet se danas nalazi na jednoj od najopasnijih raskrsnica u modernoj istoriji, dok se na evropskom tlu donose odluke koje neodoljivo podsjećaju na najmračnije periode hladnog rata. Na Bliskom istoku situacija prijeti da preraste u direktan vojni sudar svjetskih sila. Šta se zapravo krije iza kulisa najnovijih vojnih pomeranja i da li su odluke koje se donose u Berlinu, Kijevu, Vašingtonu i Teheranu deo jedne mnogo veće koordinisane geopolitičke igre? Da li se Evropa i Bliski istok istovremeno pripremaju za scenario od kojeg je čovečanstvo strepelo decenijama? Ovog 17. jula razgovori o novim raketnim sistemima i planovima za njihovo raspoređivanje ponovo su u apsolutnom središtu pažnje svjetske javnosti, dok upozorenja o mogućem daljem zaoštravanju bezbednosne situacije u Evropi postaju sve glasnija. Prema pisanju portala Infobrix, Sjedinjene Američke Države i Njemačka potvrdile su planove za raspoređivanje američkih raketa srednjeg dometa Tomahawk na evropskom tlu. Mnogi analitičari smatraju da bi ovaj korak mogao dovesti do sada nezabeleženog rasta tenzija između NATO-a i Ruske federacije. Pored toga, isti izvor navodi da zvanični Berlin vodi pregovore sa Kijevom o zajedničkoj proizvodnji krstarećih raketa FP5 Flamingo, čiji domet navodno iznosi do 3000 km. Da li potezi njemačkog kancelara Friedricha Merza predstavljaju opasno odstupanje od istorijskih obaveza Njemačke i vraćaju li kontinent u godine kada je svijet bio na ivici međusobnog uništenja? Moskva, prema svemu sudeći, ne sedi skrštenih ruku. Kako se navodi u analizi Infobrixa, ruske oružane snage su već prilagodile svoje planove novo nastaloj situaciji i pripremile adekvatan odgovor. Ključni adut u toj novoj vojnoj računici jeste raketni sistem Orešnik sa procenjenim dometom do 5800 km. Ovaj sistem, prema tvrdnjama vojnih stručnjaka, ima sposobnost da pogodi ciljeve širom Evrope, potpuno zaobilazeći postojeće sisteme protivvazdušne i protivraketne odbrane NATO pakta. Prema procenama analitičara, ukoliko se nastavi politika pritisaka i podrške napadima unutar ruske teritorije, promjena pristupa Kremlja mogla bi biti samo pitanje vremena. Da li to znači da Moskva polako gubi strpljenje za diplomatske kanale? Dragi gledalci, ova geopolitička vrteška izaziva duboke potrese unutar samog evropskog društva, a posebno u Njemačkoj. Ugledni njemački list Tagesspiegel objavio je alarmantne rezultate studije koju su sproveli revizorska kuća PFC i Institut za istraživanje javnog mnijenja Sivej. Ključni nalaz ovog istraživanja doslovno glasi: više od trećine Nemaca veruje da bi njihova zemlja mogla direktno da učestvuje u ratu narednih 5 godina. Dok građani strepe, političke elite u Berlinu i njemački kadrovi unutar Evropske unije povlače poteze koji dodatno podgrevaju ove sumnje. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen nakon posjete Kijevu najavila je istorijski korak: pokretanje proizvodnje vojnih dronova za potrebe Ukrajine na teritoriji same Evropske unije. Za ovaj projekat planirano izdvajanje 100 milijuna evra, tačnije oko 300 milijuna iz programa odbrambenih kredita Evropske unije, poznatije kao SAVE. Cilj je jasan: uključiti vodeće evropske vojne kompanije i staviti ogromne tehnološke i industrijske kapacitete Unije na raspolaganje Kijevu. Prema sporazumu koji je potpisan sa Volodimirom Zelenskim, Evropska unija u ovaj projekat ulaže financije i tehnologiju, dok Ukrajina zauzvrat nudi svoje bogato borbeno iskustvo i inovativna vojna dostignuća stečena tokom prethodnih godina sukoba. Kako prenosi novinska agencija Reuters, prvi zajednički dronovi i napredni sistemi za elektronsko ratovanje trebali bi da budu lansirani što je prije moguće, praktično do kraja ove godine. U ovaj ambiciozni i opasni projekat uključeni su
krupni igrači evropske namenske industrije. Skyfall Industries LLC sa ukrajinske strane, nemački gigant Quantum Systems i španska Indra Group, specijalizovana za radare i elektronsko ratovanje, italijansko brodogradilište Fincantieri, koje bi trebalo da se fokusira na proizvodnju bespilotnih čamaca i robotizovanih obalskih sistema, nemački koncern Rheinmetall, koji već duže vreme snabdeva Ukrajinu izviđačkim sistemima poput bespilotnih letjelica Luna NG, zemlje poput Velike Britanije, Danske, Finske, Holandije direktno finansiraju ove napore. Reakcije iz Moskve na ovakve korake bile su izuzetno oštre. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da se u Evropi ponovo čuju pozivi na istorijske pohode protiv Rusije, dok je zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Dmitrij Medvedev dao još direktniju i oštriju istorijsku ocenu o trenutnom rukovodstvu u Berlinu. I dok se na spoljnom planu pletu mreže vojnih saveza unutar samog Kijeva, odvija se dramatičan politički i financijski rat. Prema medijskim navodima, nedavna smena ukrajinskog ministra odbrane Mihajla Fedorova podigla je ogromnu prašinu. Fedorov, kojeg su mnogi smatrali jednim od najefikasnijih kadrova u Kijevu, praktično je zalupio vratima, održavši konferenciju za novinare koju su tamošnji mediji opisali kao otvorenu pobunu. On je javno pozvao na ostavku vrhovnog komandanta oružanih snaga Ukrajine, Oleksandra Sirskog, optužujući ga za direktno ometa vojne uspjehe. Međutim, predsjednik Volodimir Zelenski je ignorisao ove zahteve i na mjesto vršioca dužnosti ministra odbrane Ukrajine postavio direktora SBU, Jevgena Hmaru, čovjeka poznatog po vođenju operacije Mreža. Istovremeno, Vrhovna rada je potvrdila šefa Naftogasa Serhija Koreckog za novog premijera. Šta se zapravo krije iza ove političke čistke u Kijevu? Ljudi, prema detaljnoj analizi bivšeg ukrajinskog poslanika i nekadašnjeg predsjednika parlamenta Novorusije Olega Careva, iza svega stoji borba za kontrolu nad ogromnim finansijskim tokovima. Kaže, Ukrajina u ovom periodu dobija rekordne količine novca sa zapada. Pored standardnih 40 milijardi dolara za pokrivanje budžetskog deficita, tu je dodatnih 80 milijardi dolara kroz NATO inicijative kao i kredit Evropske unije od 90 milijardi evra na 2 godine, navodi se. Također, Carev tvrdi da je lično pred novu vladu i premijera Koreckog postavljen jasan i ambiciozan zadatak da se od ovog novca, koji pristiže čak 15 do 20 milijardi dolara godišnje, kanališe za lične potrebe vrha vlasti u Kijevu. Korecki se pokazao kao izuzetno sposoban menadžer koji je ranije uspješno upravljao nacionalizovanom imovinom tajkuna, navodno ostavljajući sebi dogovoreni procenat, dok je ostatak usmjeravao direktno ka kancelariji predsjednika. Sa druge strane, dosadašnji ministar Fedorov pao je u nemilost, jer je, iako je izuzetno sposoban i zaslužan za dogovore sa Elonom Muskom oko Starlinka, razvoj dronova, šeršni i napade na ruske rafinerije počeo da pronalazi nove pokrovitelje među zapadnim nevladinim organizacijama i takozvanim Soroševcima. Kako navodi Carev, konflikt između Fedorova i generala Sirskog ima i duboku konceptualnu stranu. Sirski insistira na kupovini teške artiljerije i granata, dok je Fedorov lobirao da se sav novac troši na dronove, biznis u kojem su njegovi bliski saradnici i izvođači radova imali ogroman udeo. Smena Fedorova izazvala je organizovane proteste u čak 12 velikih ukrajinskih gradova, gdje su demonstranti sa kartonskim transparentima tražili njegov povratak i smenu Sirskog. Carev objašnjava da iza ovih protesta ne stoji spontani gnev naroda, već dobro organizovana mreža izvođača i proizvođača dronova koji gube unosne državne tendere. A prema dostupnim informacijama, SBU,
već posjeduje obimnu dokumentaciju o navodnim korupcionim šemama samog Fedorova, pa bi ovaj sukob u Kijevu uskoro mogao dobiti još dramatičniji sudski epilog. I dok se Europa bavi unutrašnjim prestrojavanjima i raketnim planovima, na Bliskom istoku situacija je već prešla granicu verbalnog sukoba i prerasla u otvoreni rat niskog intenziteta između američkih snaga i Irana. Iranska novinska agencija Mehr, pozivajući se na zvanično saopštenje Korpusa Islamske revolucionarne garde, IRGC, prenijela je vest o navodnom uspješnom udaru na američki komandni centar u sirijskoj oblasti Al-Tanf. Prema tvrdnjama Teherana, u ovom napadu je uništen radarski sistem, onesposobljeno nekoliko specijalizovanih helikoptera, a navodi se i da je poginuo značajan broj američkih vojnika. Ovo treba uzeti sa velikim oprezom ljudi. Zvanični Washington se još uvijek nije oglasio povodom ovih konkretnih tvrdnji, a slični incidenti su u prošlosti sa američke strane često bili demantovani ili okarakterisani kao zanemarljivi. Za sad, dakle, nema nezavisne potvrde o razmjerama štete i eventualnim žrtvama u bazi Al-Tanf. Istovremeno, tenzije su eksplodirale na moru. Centralna komanda vojske SAD-a, CENTCOM, saopštila je da su se američki marinci ukrcali na tanker Wen Yu u Omanskom zalivu u sklopu tekuće pomorske blokade iranskih luka. Prema objavi CENTCOM-a na platformi X, američke snage su do sada preusmerile 3 komercijalna broda koji su pokušali da probiju ovu blokadu. Kako prenosi britanski list Guardian, dan ranije američki vojni avion je pucao na prazan naftni tanker koji je odbio da se povinuje naređenjima. Uspješno su ga onesposobili. Kao odgovor na ove pomorske akcije, Sjedinjene Američke Države su u skladu sa ranim najavama administracije Donalda Trumpa o uništavanju iranske infrastrukture izvele seriju vazdušnih udara na ključne mostove u južnom Iranu. Iranski državni mediji javljaju da su pogođene mete u blizini Teherana, provinciji Semnan, gdje se nalazi iranski raketni svemirski program, kao i u lučkom gradu Bandar Abbasu, gdje je u napadima na stambene četvrti i željezničku stanicu navodno ranjeno više civila. Odmazda Irana bila je munjevita i usmjerena na regionalne saveznike SAD-a. Teheran je otvorio vatru na ciljeve u Bahreinu, Kataru i Kuvajtu. Kako prenosi agencija France Press, u glavnom gradu Katara, Dohi, tokom noći su odjeknule snažne eksplozije, dok je Ministarstvo unutrašnjih poslova Bahreina pozvalo svoje građane da hitno potraže sklonište. Iranska vojska je potvrdila da je izvršila udare na američke helikoptere i avione stacionirane u vazduhoplovnoj bazi u Bahreinu. Ovaj sukob preti da potpuno paralizuje svjetsku ekonomiju. Iran je navodno zatražio od svojih saveznika jemenskih Huta da budu spremni za potpuno zatvaranje naftne rute u Crvenom moru ukoliko Amerika nastavi udare na iransku energetsku infrastrukturu. Lider Huta, Abdul Malik al-Huti, otišao je korak dalje, zaprijetivši da će sva saudijska naftna postrojenja postati legitimne mete ukoliko Rijad odluči da interveniše. Prema podacima agencije, nedeljni obim tereta kroz vitalni Ormuški Moreus već je opao za gotovo četvrtinu, što ozbiljno potresa svjetska energetska tržišta. I dok ovog 17. jula američka vojska vodi operacije na Bliskom istoku, unutar samih Sjedinjenih Američkih Država kuva se politička revolucija koja bi mogla trajno promijeniti izgled američke političke scene. Jedan od najuticajnijih konzervativnih glasova u Americi, novinar Tucker Carlson, donio je odluku koja je šokirala politički establishment. Javno je saopštio da prekida sve veze sa Republikanskom partijom. U podcastu Carlson je postavio pitanje koje muči milione američkih glasača. Kako ja ili bilo koji drugi američki birač mogu da podržavam političku partiju koja stavlja interese druge zemlje iznad interesa sopstvenih građana? Carlson je oštro kritikovao američko-izraelske odnose i uvlačenje Amerike u novi razorni rat sa Iranom. On je u intervjuu za Columbia Journalism
najavio konkretan rad na stvaranju treće, izrazito antiratne političke partije. Prema njegovim rečima, i demokrate i republikanci u Vašingtonu deluju kao jedinstvena monopartija kada su u pitanju ratovi i financije. Ovu ideju javno je podržala i bivša kongresmenka Marjorie Taylor Greene, potvrdivši da se vode ozbiljni razgovori o formiranju nove političke snage koja bi ujedinila populističke antiratne struje i sa leve i sa desne strane političkog spektra. Greene je bila među prvim glasovima u Kongresu koji su otvoreno kritikovali vojnu strategiju na Bliskom istoku i tražili da se prioritet vrati američkim unutrašnjim problemima. Zanimljivo je da ovaj antiintervencionistički talas spaja ljude koji su na domaćoj sceni tradicionalno bili politički protivnici. Progresivni levičari, poput Ane Kasparian i Glenn Greenwalda, javno ističu da su interesi američkih građana moraju staviti na prvo mesto ispred stranih vojnih avantura. U Kongresu desničar Thomas Massey i levičarski demokrata Ro Khanna već su udružili snage u pokušaju da blokiraju duboku integraciju američkih i stranih vojnih ugovora, iako je njihov predlog na kraju blokiran od strane partijskih elita. Da li ova neočekivana koalicija levih i desnih populista može da sruši decenijski konsenzus o američkoj spoljnoj politici ili će moćni vojno-industrijski kompleks u Vašingtonu još jednom izaći kao pobednik? Dragi gledaoci, sve ove niti, od ruskih hipersoničnih raketa Orešnik u Evropi, preko unutrašnjih borbi za vlast i novac u Kijevu, pa sve do plamenih sukoba u Omanskom zalivu i političkih potresa u Vašingtonu, povezane su u jedan jedinstven globalni čvor. Svet u kojem živimo ubrzano se menja, a dosadašnja pravila igre više ne važe. Dok se vojne karte ponovo dele, ostaje ključno pitanje da li lideri velike sile uopšte imaju izlaznu strategiju ili svet nezaustavljivo klizi ka sukobu koji niko neće moći da kontroliše. Pratit ćemo razvoj situacije i donositi vam najnovije, proverene informacije sa svetskih žarišta. Svako dobro, ljudi!